nalazimo se u starom dijelu Hebrona. Jedan od procesa zapravo preuzimanja palestinske imovine od strane ilegalnih izraelskih doseljenika provodi se uz pomoć izraelske vojske koja blokira zapravo pristup, na primjer, ulici. U ovom slučaju radilo se o mjestu gdje se prodavalo zlato. Znači, tu su bile zlatarske radnje. Potom su izraelski doseljenici zauzeli ove više katove ove zgrade i oni sada u njima borave te bacaju smeće dolje po zapravo dijelu gdje ovdje dole žive u suštini Palestinci. Ovdje tu je palestinska tržnica. Ovdje gore živi jedna palestinska obitelj koja živi pod konstantnim terorom tih izraelskih doseljenika i da kojim slučajem imaju novaca, znači da nisu siromašni, oni bi se već odselili. Ovdje tu možete vidjeti na hebrejskom natpis koji kaže Hebron Jehudit, odnosno Hebron pripada Židovima. Radi se uglavnom o jednoj interpretaciji religije koja tvrdi da imaju pravo kontrolirati u suštini imovinu koja nije njihova.